Moram da istaknem da smo prošle godine imali 7 sastanaka stručne grupe koordinacionog tela na kojem smo revidirali strategiju za socijalno uključivanje Roma i Romkinja, koja je bila u periodu važenja do 2025. godine. Sada je ta strategija produžena i ona će važiti do 2030. godine. Naravno, ta strategija je usaglašena sa EU strateškim okvirom za Rome, kao i sa Poznanjskom deklaracijom, ali i naravno zakonom o planskom sistemu koji je donet 2018. godine i koji je implicirao da se sama ta strategija i revidira. Moram da istaknem takođe da smo uspjeli u roku i da donesemo akcioni plan koji je, kako je već ispomenuo predsednik Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine, dugo ga nije bilo, međutim naše ministarstvo je zaista uz puno napora uspjelo i da usvoji akcioni plan. Ono što imam da istaknem jeste takođe da težimo da radom ministarstva sprovedemo većinu mera iz naše nacionalne strategije, ali i iz pratećeg akcionog plana. Ono što jeste bitno jeste da jačamo institucionalnu strukturu na nacionalnom nivou baš kroz naše koordinaciono telo, usvajanjem akcionih planova na lokalu, uvođenjem sistema monitoringa i korišćenjem platforme za razmenu informacija između vlade i organizacija civilnog društva. Takođe, jako moram da istaknem da po prvi put imamo platformu civilnog društva za socijalno uključivanje Roma i Romkinja koja se nalazi u okviru našeg ministarstva. Ta platforma broji 37 organizacija civilnog društva, ali pošto te organizacije jesu deo nekih mreža, ukupno ih imamo, dakle, 100 organizacija civilnog društva.